Sutra ujutro u većini krajeva bit će pretežno oblačno lokalno sa slabom kišom. Tokom dana pretežno oblačno i kišovito u centralnim i istočnim krajevima, dok će u višim krajevima i na planinama ponegdje biti susnježice i snijega. Na jugu Hercegovine sa više sunčanih perioda. Najviša dnevna temperatura danas je bila od 7 do 14 stepeni, dok će sutra biti od 3 do 10 stepeni. U srijedu ujutro umjereno do pretežno oblačno uz koju kap kiše. Tokom dana promjenjivo oblačno uz sunčane periode. Na istoku i u centralnim krajevima mogući su kraći periodi slabe kiše. Najviša dnevna temperatura bit će od 5 do 12 stepeni. U četvrtak ujutro umjereno oblačno i hladno uz mraz. Na jugoistoku prolazne slabe padavine. Lokalno može biti i magle oko rijeka i po kotlinama. Tokom dana pretežno sunčano uz malu oblačnost. Najviša dnevna temperatura bit će od 5 do 10 stepeni. U petak ujutro pretežno oblačno i prohladno. Tokom dana bit će pretežno sunčano uz malu dnevnu oblačnost. Najviša dnevna temperatura bit će od 6 do 14 stepeni.